Odbojka je prilično popularna i kao školski i kao klubski sport, a tokom letnjih i zimskih takmičenja za učenike u organizaciji Sportskog saveza okuplja zadovoljavajući broj učesnika. U Sikirici se prijavilo 14 ekipa, kaže stručni saradnik Sportskog saveza Dušan Perić. Juče smo bili u Donjoj Mutnici, tamo je bilo 7 ekipa, 5 ženskih ekipa i 2 muške, ukupno 30 učesnika. Danas je bolji odziv, danas smo u Sikirici, ovdje imamo 7 muških i 7 ženskih ekipa, ukupno 50 učesnika, 27 devojčica i 23 dečaka. Da li je to do sada ono što se inače očekuje kad je odbojka u pitanju? Pa što se tiče Donje Mutnice, ranije je bio bolji odziv. Što se tiče Sikirice, ovdje je standardni broj učesnika što se tiče odbojke. Šta očekujete nadalje? Pa očekujemo veliki broj ekipa u Popovcu i u Potočcu. Mada je ove godine u Popovcu vraćena sportska zima u njihovu školsku salu jer je završena obnova, pa ćemo vidjeti. U Stubici je bio veliki broj ekipa. Tokom sportske zime na selu u sve 4 matične seoske škole biće zastupljeni svi sportovi, a to su basket i korfbol, koji se održavaju istovremeno, odbojka, mali fudbal, stoni tenis i šah. Takmičenja počinju u svim selima od 13 časova i okupljaju učenike iz matičnih škola kao i iz područnih odjeljenja.